Vijeće donijelo odluku, nekakvu odluku o nerazvrstanim cestama u kojima je njega ovlastilo da napravi pravilnik o korištenju nerazvrstanih cesta. I temeljem tog pravilnika, koji nitko nije vidio, on je postavio ove znakove koje vidite sada. Evo, dakle, poljoprivrednici su se danas požalili da ste postavili znakove koji ograničavaju njihova strojeve da ulaze u svoje njive, govore da su kazne drakonske. Koliko ste tih znakova postavili, zašto ste postavili, jesu i oni u pravu da su postavljeni od vaše strane? Pa, moram priznati da ovo što ste vi sad izgovorili je onako nerazumljivo, više pravaca. Prvo, nerazumljivo je u dijelu tom postavljanja. Mislim, imamo pravo postavljati, jer tako na okolnom gospodarstvu mi jedini naliži na nerazvrstane ceste postavljati znakove. A zakon o komunalnom gospodarstvu naslanja se na zakon o cestama koji sam vam uručio, članak 49, ako se ne varam, možete pogledati, točno propisuje, evo ga, članak 49, prekomjerna uporaba nerazvrstanih cesta i koliki znakovi tamo moraju biti. Znači, ne može biti veće mase od 7,5 tona. Ako je zakon o cestama nezakonit, onda bi ja molio te poljoprivrednike da odu tamo ili pred Sabor ili, ne znam, pred županiju, pa da tamo protestiraju ili budu nezadovoljni.